Nastupom na Smoking orkestra i Emira Kusturice u Zvorniku je počela manifestacija Zvorničko ljeto koja će trajati do 8. avgusta. Manifestaciji je prisustvovalo 10.000 posjetilaca. Osim opštinskog rukovodstva prisustvovali su i predstavnici vlade koji su pokrovitelji ove manifestacije. Više hiljada Zvorničana, ali i publike iz susjednih opština u Republici Srpskoj i Srbiji ovacijama su pozdravili nastup svjetske muzičke atrakcije Emira Kusturice i No Smoking orkestra. Osjećaj je divan, najviše zbog ovog mosta gdje sam prije 28 godina snimao film. Proslavljeni reditelj, graditelj i muzičar stigao i u Zvornik i Španija, već sutra putuje u Francusku. Ja imam tu od Boga privilegiju da mogu sve to da radim. Ovo je malo naporno, zato što je ova turneja počela u junu i završava negdje u avgustu. Svaki drugi dan sviramo. Zvorničko ljeto održava se pod pokroviteljstvom Vlade Republike Srpske i opštine Zvornik. Većina programa biće održana pored Drine na gradskoj plaži. Mislim da je ovo jedna sjajna afirmacija za sam Zvornik, za Republiku Srpsku, jedna sjajna afirmacija za ono što Zvornik ima. Zvorničkom ljetu pridružilo se i oko 150 mladih iz Republike Srpske organizovanjem radno-edukativnog kampa Rijeka mladih. Ovdje smo radi volonterski, znači da se družimo i poznajemo nove ljude, to je i suština ovog kampa. Do kraja ove turističke manifestacije nastupit će ansambl Groš, Divlje jagode, Miki Jevremović i drugi afirmisani folk i rock muzičari. U pratećem programu su sajam knjiga i likovna kolonija, paleta, pozorišne predstave i izložbe. Ovo za Zvornik je jedna fina prilika da svi izađu iz svojih stanova i da se ako ništa prošetamo i lepo zabavimo. Na mostu Kralja Petra I. Karađorđevića nije izostao tradicionalni susret građana opštine Zvornik i Mali Zvornik. U 19 časova u Domu omladine je balet za djecu Kralj Majmuna, u 20 časova koncert Kuda Sveti Sava. Do 8. avgusta Zvorničani zaista imaju u čemu da uživaju.